Nakon skupa na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru, studenti su povodom obilježavanja Međunarodnog dana maternjeg jezika u saradnji sa upravom Internacionalnog univerziteta i profesorom Habibović Besimom organizovali još jedan skup pod istim nazivom Sevdalinka izvodni oblik i njene interpretacije danas u kafeu Mejdan. Ono što meni kao njihovom profesoru, kao nekom koje je na čelu tog departmana posebno ispunjava srce jeste da su ovo naši vrijedni studenti u saradnji sa asistentom Besimom Habibovićem sami pripremili, da je ovo potvrda da mi kao univerzitet polako sazrijevamo u svakom smislu i da su upravo sam odabir sevdalinki, sam odabir repertoara, način kako je to iznijeto, način kako su oni doživjeli svaki od ovih tekstova dokazuje da ko Bog da imamo prave profesionalce, prave čuvare naše kulturnog blaga, sehare, a sevdalinka kao temelj, kao baza leksičke jezgre bosanskog jezika, to u svakom smislu i zaslužuje. Dekan Departmana za filološke nauke dr. Jahja Fehratović ovom prilikom ističe da upravo ovi studenti pokazuju da bosanski jezik ima svijetlu budućnost i da će imati svoje prave predstavnike. Besim Habibović, profesor srpskog i bosanskog jezika na ovom univerzitetu, ističe da su studenti dali svoj maksimum kako bi veče sevdaha proteklo u najboljem redu. U povodu Dana maternjeg jezika, Međunarodnog dana maternjeg jezika, naša tema je bila sevdalinka, izvorni oblik i njena interpretacija danas. Imali smo priliku da čujemo sevdalinku, znači u njenom izvornom obliku. Zenaida Đukić je pevala, primijetili ste fenomenalno tu sevdalinku kako ona zvuči danas. To je bio neki naš doprinos očuvanju našeg bosanskog identiteta kroz sevdalinku i kroz maternji jezik. Prisutni su imali priliku da dožive i osjete plemenitu ideju i poruku koju svaka sevdalinka nosi u sebi ponaosob.